Jedan palestinski mladić je ubijen, a drugi ranjen kada su izraelske snage otvorile vatru na njihov automobil u gradu Sebestiji, zapadno od Nablusa na okupiranoj zapadnoj obali. Palestinski crveni polumesec potvrdio je da su njihove ekipe preuzele telo ubijenog 19-godišnjaka, dok su ranjenog palestinca okupacione snage zadržale u pritvoru. Palestinsko ministarstvo zdravlja objavilo je da je palestinski mladić, u koga su okupacione snage pucale u selu Umsafa, severno od Ramale, preminuo od zadobijenih rana. Iz ministarstva su saopštili da su dva palestinca ranjena tokom jučerašnjeg protestnog marša nakon džuma namaza na kojem je osuđena izraelska politika prisilnog oduzimanja i naseljavanja palestinske zemlje. Okupacione snage napale su okupljene kako bi rasterali proteste. Naša reporterka donosi više detalja. Dva palestinska tinejdžera ubijena su u odvojenim incidentima u petak na okupiranoj zapadnoj obali. Veoma kontradiktorne izjave date su povodom ubistva jednog od njih. Riječ je o 19-godišnjem Fevziju Haniju iz grada Sebestija, smještenom sjeverozapadno od Nablusa. Lokalni izvori tvrde da se Fevzi s prijateljem vraćao autom kuće kada su izraelske snage zapucale na njih. Prednje staklo automobila je izrešetano. Fevzi je pogođen u glavu. Palestinske medicinske ekipe potvrdile su smrt. Njegovog ranjenog druga izraelske okupacijske snage odvele su u pritvor. Upravo izraelska vojska nudi drugačiju verziju ubistva Fevzija Hanija, tvrdeći da je on pokušao izvesti napad automobilom i pregaziti pripadnike njihovih snaga u Sebestiji. Oni su odgovorili otvarajući vatru prema napadačima i, kako kažu, neutralizirali vozača auta. Drugi osumnjičeni za napad je ranjen i odveden u pritvor. Fevzijevo ubistvo palestinska vlast nazvala je egzekucijom, zahtijevajući otvaranje istrage. Drugi ubijeni tinejdžer zvao se Muhammed Al-Bayed, ustrijeljen je u glavu tokom protesta protiv izgradnje ilegalnih jevrejskih naselja. Od početka godine na okupiranim palestinskim teritorijama ubijena su 202 palestinca, od kojih 165 na okupiranoj zapadnoj obali. Ovi brojevi samo otkrivaju sumornu stvarnost na terenu.